Ovdje se ulažu se jako veliki novci zapravo, a nedavno ste na stonskoj obilaznici za projekt brze ceste u Dubrovniku rekli da će glavni problem biti financiranje. Kako to? Ne možemo dovoditi u svezu jedno s drugim. Znači, mi ćemo, kad govorimo o obilaznici Stona, mi ćemo kroz mjesec dana otvoriti tu posljednju dionicu pristupnih cesta i završiti jedan od najvećih projekata infrastrukturni danas u Hrvatskoj, to je cestovna povezanost Južnom Dalancijom koja uključuje Pelješki most i dvije dionice pristupnih cesta i time ćemo zapravo završiti veliki projekt sa evropskim sredstvima čija je vrijednost negdje oko 500 milijuna eura. Kad govorimo o sljedećoj perspektivi i velikim infrastrukturnim projektima u Hrvatskoj, poglavito cestovnim, onda je činjenica da nam Evropska unija kroz koheziju i kroz druge instrumente, kroz instrument za povezivanje Europe, takozvani CEF i druge mehanizme koje nam daju financijske, onda je činjenica da se veliki cestovni projekti neće moći financirati iz evropskih sredstava, nego će se financirati najveći projekt, a to je negdje oko 150 milijuna eura, to je multimodalna platforma i ovaj rasplet oko Splita. Svi drugi veliki cestovni projekti, uključujući i taj o kojem vi govorite, ima ih jako puno, brzih cesta, spoj Požege sa autocestom, Miločka transverzala, završetak brze ceste prema Virovitici, završetak brze ceste prema Koprivnici, da ih sa sve skupa ne nabrajam, tunel Kozjak spori na državnu cestu D8 i to nećemo moći financirati iz Europe i mi ćemo morati tražiti alternativne mogućnosti financiranja tih velikih projekata koji jesu prioritetni, za koje su Hrvatske ceste već polako pri izradi, odnosno pri završetku izrade projektne dokumentacije, neki od njih već imaju građevinske dozvole. Tako da ovaj projekt ovdje, čija je vrijednost 7 milijuna eura, da ga nismo napravili, ne bi riješili financiranje i da nismo ovo odobrili, tako da ne bi riješilo financiranje brze ceste čija je vrijednost 100 ili 200 milijuna eura. Tako da nemamo to dovoditi u svezu s jedno s drugim. Ponavljam, ovo nije financijski veliki projekt, ali je jako bitan i ovdje žive ljudi i Republika Hrvatska ima obvezu podržavati takve projekte. Može načelnik se biti od vas obratiti.